Zamislite da vaš kućni ljubimac ima ogrlicu uz pomoć koje možete da saznate kako se osjeća i koje potrebe ima. Upravo je to ideja mladih inovatora iz Kragujevca. Svojom inovacijom Well Pet AI učestvovali su u programu Launcher naučno-tehnološkog parka Niš. Imaju za cilj da konačan proizvod plasiraju na tržište. U sklopu naše inovacije stoji iz mobilne aplikacije, dakle te pametne ogrlice, kombinacijom hardvera i softvera mi interpretiramo emocionalno stanje analizom parametara koje prikupljamo na kućnim ljubimcima. U suštini mi prikupljamo zdravstvene parametre poput pulsa, krvnog pritiska, saturacije, temperature, onda analizom tih parametara algoritmi veštačke inteligencije interpretiraju emocionalno stanje u kom se trenutno nalazi taj kućni ljubimac. Ovo je među 20 najboljih ideja koje su predstavljene kroz ovaj program, namenjen start-up kompanijama u ranoj fazi razvoja, pojedincima, neformalnim timovima kao i privrednim subjektima. Pristigle su 123 prijave, a kroz dve faze polaznici su prošli 20 modula i 60 mentorskih sesija. Danas imamo prilike da vidimo šta je rezultat njihovih ideja, znanja i podrške koju im je pružio Naučno-tehnološki park kroz program Launcher. Mi ćemo nastaviti da tim kompanijama, odnosno timovima, pružamo podršku i nadalje kroz članstvo u Naučno-tehnološkom parku. Prvi niški akceleratorski program Launcher pokrenuo je Naučno-tehnološki park Niš krajem 2023. godine uz finansijsku podršku Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija i kompanije FASI. Ovo je zapravo bio jedan od takvih javnih poziva koje je ministarstvo raspisalo u oktobru prošle godine i sve su to kompanije koje će zapravo nastaviti dalju saradnju sa Naučno-tehnološkim parkom i sigurno kreirati, dalje razvijati svoju inovaciju i potencijalno je izvesti na tržište, što zapravo nama jeste bio cilj. Kompanija FASI je učestvovala na dva načina u projektu Launcher. Prvi način je bio finansijska podrška iz koje će se isplatiti nagrade i kompletan nagradni fond učesnicima. Drugi način jeste bila ekspertska pomoć u vidu predavanja. U Naučno-tehnološkom parku Niš predstavljeni su najbolji start-up projekti iz različitih oblasti. Proglašeni su pobednici i dodeljena priznanja i novčane nagrade za najbolje sa ukupnim fondom od 20.000 evra.